Iz Ministarstva odbrane BiH danas dva potpuno različita saopštenja. U prvom su konstatovali da nije prekršen zakon učešćem pripadnika 3. pješadijskog Republika Srpska puka na obilježavanju Dana Republike u Banja Luci, a onda su se predomislili. Gvozdene, šta sada kažu? U saopštenju koje potpisuje ministarka odbrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš, navodi se da su rukovodstva oružanih snaga i ministarstva odbrane BiH zaključila da se provede detaljna analiza o prisustvu pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine 8. i 9. januara u Banja Luci. Pitanje je zašto je promijenila mišljenje. Prvo je saopštila da ništa nije sporno, a potom je ministarka Pendeš zatražila analizu angažovanja, odnosno prisustva pripadnika 3. pješadijskog Republika Srpska puka na Dan Republike. U Ministarstvu odbrane BiH prije podne misle da angažmanom 3. pješadijskog Republika Srpska puka povodom Dana Republike u Banja Luci nije prekršen zakon. Unutar Ministarstva odbrane BiH i lanca komandovanja oružanih snaga BiH nije prekršen niti jedan zakonski ili podzakonski propis. Poslije podne su se predomislili i saopštili da je ipak potrebna analiza angažmana 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Potvrđena je potreba da se izvrši temeljna analiza provedenih aktivnosti i procedura u vezi sa odavanjem počasti. Na kraju se oglasila i ministarka odbrane BiH Marina Pendeš i izjavila da će sa analizom angažmana 3. pješadijskog puka na Dan Republike pred predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Sastanak sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine kako bismo eventualno u budućnosti otklonili sve nedostatke ili manjkavosti procedura prilikom davanja suglasnosti za odavanje počasti ili angažiranje oružanih snaga u nekim protokolarnim aktivnostima. Pripadnike Republike Srpska puka podržali su i Saveza ratnih vojnih invalida Srpske, protive se članstvu BiH u NATO i knjiženju neperspektivne vojne imovine na Ministarstvo odbrane BiH. U tom slučaju će kažu na protest. Institucije Srpske pozivaju na jedinstvo. Po cijenu i radikalnijih mjera u vidu protesta da pokušamo spriječiti da ne otima se imovina Republike Srpske. Istovremeno, pojedini federalni mediji i oficire iz Srpske u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, generale Tepšića, Vukovića, Kneževića i Ilića, te pukovnike Jankovića, Vidakovića, Krešumovića i ostale koji su prisustovali Svečanoj akademiji povodom Dana Republike, optužili su da ruše oružane snage BiH. Oni odgovaraju da su optužbe neutemeljene i da će još složnije braniti interese Srpske. Pozivaju republičke institucije da zaštite pripadnike oružanih snaga iz Republike Srpske.